أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih, peti da Allah bude njegov pomagač, je rekao da će da nastavi da govori o životu Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu u vezi druge zakletve akva. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu, Hazreti Ali i Hazreti Abbas, amidža poslanika sallallahu alejhi ve sellem, su bili sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Abbas radijallahu anhu, koji je bio organizator ovog sastanka, je postavio Hazreti Alija radijallahu anhu da stražari na jednom planinskom prolazu, a Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu na drugom planinskom prolazu on je postavio za stražara. A slično zabilježeno je kada se poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio ili migrirao u Medinu, Hazreti Ebu Bekr ga je pratio. A zabilježeno je također da je progon muslimana tad koji su živjeli u Meki se povećao mnogo. U tim danima poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sanjao da su dvojica muslimana, da im je bilo pokazano u snu gdje treba da se muslimani presele. To mjesto je bilo kao neka pustinja koja je bila okružena stablima palmi, ali ime nije bilo spomenuto. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem prema geografskoj lokaciji rekao je ili će biti prema Hadžer ili Jamama. Ovo se spominje u Buhariju, gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, prijevod ovog hadisa jeste da će ime tog mjesta biti Hadžer ili Jamama. Kako god, to je bio grad Jesreb, to jeste današnja Medina. Jamama je vrlo poznat grad u Jemenu, a razni gradovi pod imenom Hadžer se mogu naći kroz Arabiju. Bahrein također se zvao Hadžer ili neki grad u njemu. Malo poslije toga situacija se promijenila. Vrlo blagoslovljeni ljudi iz Medine, to jest Ensarije, su počeli da prihvataju islam. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio informisan od Allaha da treba da ide u mjesto Jesreb, to jeste Medinu. Obećani Mesih alejhi selam navodi prethodni hadis iz Buharija i kaže da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednostavno predvodio svoje sledbenike u Medinu i muslimani iz Mekke su počeli da se sele u Medinu. S druge strane, migracija se povećala poslije druge zakletve na Akbi i onda poslije toga znači kuće su ostajale prazne i mjesta, zato što su muslimani onda masovno krenuli da se migriraju u Medinu. I ovo je povećalo mržnju i neprijateljstvo mekanskih poglavica
i onda su počeli svim snagama da zaustavljaju ove ljude da se migriraju i također su povećali progon. Nekad bi dopustili mužu da ode, da se preseli, ali bi zaustavili suprugu i djecu. A onda bi također nekad tražili da svu imovinu te osobe ostave, zato što je to bilo kao zarađeno u njihovom gradu, i onda da mogu da idu. Nekad bi rekli da prije nego što krenu na put trebaju otići posjetiti svoje majke, pa bi onda ih zavezali i zaključali u sobe. Kako god, predani muslimani koji su bili utopljeni u svoju vjeru islam, su nastavili da se migriraju prema Medini. I skoro su se svi migrirali u Medinu, samo oni ljudi koji nisu imali uslova ili su bili puno siromašni ili kao što su bili ti robovi, nisu mogli da se presele. U časnom Kur'anu se spominje, prijevod tog ajeta jeste: osim onih koji su bili totalno kao slabi, žene, djeca i oni koji nisu mogli da nađu nikakav način. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također ostao u Meki čekajući Allahovo odobrenje da se on preseli. I Hazreti Ali je također bio u Meki i Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je otišao da traži dozvolu da se preseli, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao da sačeka, jer je rekao: i ja se nadam da ću dobiti dozvolu da se migriram. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem Ebu Bekru. U drugom hadisu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Ebu Bekru: ne žuri, možda će Allah dati da ti se još neko pridruži. Onda je Ebu Bekr radijallahu anhu rekao: o Allahov poslaniče, neka su moji roditelji žrtvovani radi tebe, da li ćeš i ti dobiti dozvolu da se migriraš? I kada je ovo čuo, Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je se vratio sav sretan i napustio je to mišljenje jednostavno da treba da se migrira. Bio je sretan da sačeka poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda je kupio 2 kamile koje je posebno hranio, koje su bile spremne za veliki put. Dok je govorio u vezi ovih detalja, Hazreti Musa Maud radijallahu anhu kaže da jedan po jedan ashab je počeo nestajati iz Mekke i onda nekada bi čitave ulice bile, znači kuće zatvorene i ispražnjene po noći, ljudi bi odlazili. Izutra kada bi te ulice bile tihe, ovi iz Mekke bi pitali gdje su ljudi i saznali bi da su oni se migrirali u Medinu. Mekalije su bili zaprepašteni i skoro da su svi muslimani i napustili Meku, osim nekoliko robova. Hazreti Ebu Bekr, Hazreti Ali i poslanik sallallahu alejhi ve sellem su ostali u Meki. On dalje govori da su Mekalije najviše imali mržnju prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, jer oni su bili svjedoci zbog njegovog širenja ili propagiranja islama, da jednostavno nestajalo je idolopoklonstvo. Oni su vjerovali da ako njega ubiju, onda i ostatak njegove zajednice će da se raspane. I zbog toga su progonili poslanika sallallahu alejhi ve sellem više nego ikog drugog. I nadali su se da će on napustiti ovu svoju tvrdnju. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao svojim ashabima da se migriraju, ali je ostao i prolazio kroz ove poteškoće, jer on nije dobio dozvolu od Allaha dželešanhu da se on može preseliti. I kada je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu pitao da li da on ide iz Mekke, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: sačekaj, nadam se da ću ja dobiti dozvolu da se preselim. U Darul Nadva i poglavice iz Mekke su se
sastali jer su bili toliko ljuti zbog toga što jedan po jedan musliman je odlazio kao zaštićenu eriju i oni su se tu sastali. Alama ibn Isak piše, kada su Kurejšije vidjeli da se poslaniku pridružila grupa koja nisu bili iz Mekke ili iz tog regiona i da su se ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem migrirali prema tim ljudima, Kurejšije su shvatili da su muslimani našli sigurnost uz te ljude i da su ljudi iz Medine im dali kao utočište. I oni su također bili zabrinuti da će se i poslanik sallallahu alejhi ve sellem migrirati prema njima i oni su smišljali da se sakupe i da započnu rat. I sastali su se u Darul Nadva da o ovome se dogovore. Kusejb Kilab kuća je to bila i ta kuća njegova je bila kao centar ili sastanak kada su Kurejšije trebali nečem da se dogovaraju. Kad bi god se osjetili kao neku opasnost od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, oni bi se tu sastajali da razmotre ili da razgovaraju o tome. U drugom hadisu se prenosi da Hazreti Abdullah bin Abbas radijallahu anhu je rekao, kada su Kurejšije odlučili da se sastaju, oni su kao zakletili se da će se sastajati u Darul Nadva i da će se tu dogovarati u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jevmu Zahma je dan za koji su oni se dogovorili da će da razmotre sve stvari u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kao Iblis se manifestirao u obliku starog čovjeka ispred njih. Šta ovo znači jeste da je jedan stari čovjek koji je imao kvalitete koje posjeduje Iblis je došao kod njih. On je imao ogrtač i stajao je na vratima Darul Nadva. Ljudi ga nisu prepoznali, kad su ga vidjeli na vratima pitali su ko je taj starac. On je rekao, ja sam stari čovjek iz ljudi Neđed i čuo sam šta ste vi ljudi se kao zakledli da ćete uraditi. Došao sam da čujem šta vi imate da kažete. Ti ljudi su mu dozvolili da uđe. On je ušao sa svim ostalim. Bilo je to veliki skup kurejšijskih poglavica, uključujući vrlo poznate Utba bin Rabija, Šejba bin Rabija, Ebu Sufjan, Tema bin Adi i kao što je bio Ebu Džehel, dvojica sinova od Hadžadža i mnogi drugi. Također su bile neke poglavice koje nisu bili Kurejšije i kad su svi skupili, jedan je rekao da kao on, to jeste Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, treba da bude pritvoren kao u zatvor i kao čekat ćemo njihovu smrt kao što su to uradili dvojici pjesnika, Zuhair i Nabga. Kad je ovo čuo, starac iz Nađeda je rekao no, u stvari ne, tako mi Boga ovaj prijedlog nije kao prema njemu nije to u redu. I on kaže, tako mi Boga, ako ga vi zatvorite, ovo će doći do njegovih ashaba i oni će iznenada da vas napadnu i kao oslobodit će ga od vas. I onda će kao povećati njihove brojeve i pobijedit će vas. Morate kao naći drugu strategiju. Druga osoba je predložila, mi trebamo da ga istjeramo iz našeg grada i nikada nećemo više s njim razgovarati i neće nas biti briga gdje on ode. Kad nas napusti i kad se mi otarosimo njega, mi ćemo kao da nastavimo da živimo u istim kao uslovima kao prije. Ovaj starac iz Neđeda je rekao ne, kunem se Bogom da ovo nije u redu, da li vi ne vidite kako je njegova velika poruka i kako su njegovi govori tako dobri i dragi. On osvaja srca ljudi sa porukom tom. Kunem se Bogom, ako ovo usvojite ovu strategiju, nećete živjeti u miru.
jer on će otići u drugo arapsko pleme i osvojit će njihova srca i onda će oni postati vaši neprijatelji. I pobijedit će vas u vašem vlastitom gradu i oni će se ponašati kao prema vama na bilo koji način oni žele. Onda je rekao morate da nađete bolju strategiju. Onda je Ebu Džehel rekao moj prijedlog jeste da najjače osobe iz svakog plemena trebaju da se izaberu i svima treba da se da naoštren mač i svi trebaju da odu do njega, to jeste poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i da ga napadnu kao jedna snaga i da ga ubiju. I onda ćemo biti konačno oslobođeni od njega. I ako ga ubijemo ovako, njegova krv će pasti na sva plemena i pleme Benu Abd Manaf neće moći da se bori protiv svih ovih plemena, da bi se kao osvetili za njega. I mi ćemo onda da im platimo novac za proljevenu krv. I ovaj starac iz Nadžaba je rekao, ako ima prijedlog koji je dobar, onda je to od ovog čovjeka. I svi su se složili prema ovome. Allah dželešanuhu je onda informisao poslanika sallallahu alejhi ve sellem u vezi ovoga, kao što Allah kaže u časnom Kur'anu. Prijevod: i sjetite se vremena kada su nevjernici planirali protiv njega da ga zatvore ili da ga ubiju ili istjeraju. I oni su planirali, ali Allah je također planirao. A Allah je najbolji u planiranju. Melek Džibril je uz ovaj ajet također dao dozvolu ili obavijestio o dozvoli da poslanik sallallahu alejhi ve sellem se može migrirati. Obećani Mesih alejhi selam kaže, kada su nevjernici iz Mekke planirali da ubiju poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uzvišeni Allah dželešanhu je ovo obznanio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i dao mu uputu da se preseli iz Mekke u Medinu i također mu je dao radosne vijesti da će on uz Allahovu pomoć da bude vraćen u ovaj grad kao pobjednik. Bila je to srijeda, veliki vrući dan, kada je Allah dželešanhu ovo objavio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio ove instrukcije od Allah dželešanhu, otišao je po tom toplom danu kod Ebu Bekra radijallahu anhu, naravno zbog toliko vrućine on je bio sav zagrnut i pokriven i po licu. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio blizu Ebu Bekrove kuće, neko je informisao Ebu Bekra radijallahu anhu prema prenosu, to je bila Hazreti Esma koja ga je informisala, da je izgledalo da poslanik sallallahu alejhi ve sellem prilazi. Onda je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu rekao, neka su moji roditelji žrtvovani, mora biti razlog zašto poslanik dolazi u to vrijeme kad su najveće topline bile u toku dana, svi su bili zatvoreni u svoje kuće. I onda je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu toliko požurio prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kao jedan predani sluga poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ušao u kuću, Hazreti Ajša i Hazreti Esma su bile unutar. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Ebu Bekru radijallahu anhu da koje god s njim u sobi treba da izađe iz sobe. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, samo su moje dvije kćeri sa mnom. Prema drugom prenošenju Hazreti Ebu Bekr je rekao poslaniku, samo članovi tvoje kao porodice su prisutni u kući. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Ebu Bekre, data mi je dozvola i za moje preseljenje ili migraciju. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je odmah upitao, o Allahu poslaniče, da li ja mogu da krenem s tobom? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, da možeš. Ovo je iz Buharija.
A Hazreti Ebu Bekr od sreće je zaplakao. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi, ovo je prvi put kad sam ja shvatila da neko od sreće može da plače. Onda su dogovorili plan. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: o Allahu poslaniče, ja sam kupio 2 kamile radi ovoga. I rekao mi je: uzmi jednu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ja ću da kupim jednu. I zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem insistirao da kupi tu kamilu, Hazreti Ebu Bekr nije imao drugi izlaz. On je kupio oba 2 za 800 dirhama i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kupio jednu za 400 dirhama. Prema drugom hadisu spominje se da je poslanik kupio za 800 dirhama. I onda su se dogovorili da prvi kao zastoj će biti u pećini Saur, gdje će da se zaustave 3 dana. Također da će on imati vodiča koji zna sve puteve koji su poznati i nepoznati u Meki. Razgovarali su sa Abdullahom bin Urejkidom. Iako je bio idolopoklonik, on je bio vrlo vjerodostojna osoba u smislu da ne bi izdavao neka povjerenja. Neki naučnici govore da on nije prihvatio islam, ali prema jednom hadisu da je prihvatio poslije islam. Njemu su date 3 kamile i rečeno mu je da dođe u ovu pećinu 3 dana poslije. Hazreti Abdullah bin Ebu Bekr, koji je bio inteligentan mladić, da hoda na raznim skupovima u Meki i da jednostavno vidi kakva je situacija i da dolazi navečer u ovu pećinu i da im daje informacije. Amir bin Suhejra, koji je bio vrlo odan sluga Ebu Bekru, njemu je naređeno da će čuvati svoje koze oko te planine i da će navečer im kao pomusti i donositi poslaniku Ebu Bekru mlijeko. Onda je Hazreti poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao iz kuće Ebu Bekra radijallahu anhu kad su se dogovorili. Onda je rekao Hazreti Aliju njihov plan i Hazreti Ali je dobio zadatak da spava u poslanikovom krevetu. Prema nekim hadisima kao da bude pokriven njegovim zelenim ogrtačem, dok prema drugima crvenim ogrtačem koji je poslanik koristio dok je spavao. I također je dao radosne vijesti ovom Aliju radijallahu anhu: ne brini se, spavaj u mom krevetu sa potpunim zadovoljstvom, neprijatelji te neće moći kao ništa nauditi tebi, ni na najmanji način. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio najispravniji i najistinitiji, on je bio zabrinut zato što su mu bile neke imovina ljudi ostavljena i rekao je Hazreti Aliju: kad vratiš tu imovinu i tim ljudima, onda da on dođe u Medinu. Hazreti Ali je ostao u Meki 3 dana poslije toga i dao je tu imovinu ili šta je god bilo dato poslaniku kao na čuvanje svim tim ljudima nazad. I kada je završio ovo, onda se on sastao s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u mjestu Kuba. Poslije ovoga poslanik sallallahu alejhi ve sellem je napustio svoju kuću. Ovi neprijatelji su čekali spremni samo da dođe noć, da odu u njegovu kuću i napadnu ga. Ebu Džehel, koji je bio njihov predvodnik, govorio je na ismijavajući način. Kao Muhammed govori, ako ga slijede, oni će postati kao kraljevi Arabije i ne Arapa, i da će biti uzdignuti posle njihove smrti i da će dobiti kao bašče koje se mogu vidjeti u Jordanu. A ako to ne urade, kao bit će posljedice nad tim ljudima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je izašao napolje i rekao: da, zaista je to što ja
govorim i proučio je sljedeće ajete iz sure Jasin. Jasin vel Kur'anul Hakim inneke laminel mursalin ala siratel mustaqim. Tanzilel azizil rahim. Tanzilel azizil rahim litunzire qawman ma unzire aba'uhum fahum غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. I nastavio je do 11. ajeta. Prijevod ovih ajeta jeste Jasin, ja Sejd, o poglavari, tako mi Kur'ana mudrog, zaista si ti od izaslanika na pravom putu upućen, poslan od moćnog milostivog da upozoriš narod čiji očevi nisu bili upozoreni pa su oni nemarni. Zaista se obistinila riječ na većini njih jer oni neće vjerovati. Zaista mi oko njihovih vratova stavljamo ovratnike koji stižu do broda, zato su oni uzdignutih glava i mi pravimo barijeru ispred njih i barijeru iza njih i natkrivamo ih, zato oni ne mogu vidjeti i njima je jednako bilo da ih ti upozoriš ili ne upozoriš, oni neće vjerovati. I onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao. Allahova je moć bila da nijedna osoba ga nije vidjela dok je on odlazio i oni bi često kao zavirivali unutra i bili bi kao zadovoljni da Muhammed spava na njegovom krevetu. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Saheb u Sirat Hatamu Nebin spominje ovo. Kada se noć spustila, žedni i ljutiti Kurešije su okružili kuću poslanika sallallahu alejhi ve sellem s ciljem da ga ubiju. Čekali su kao zoru ili trenutak da poslanik sallallahu alejhi ve sellem izađe iz svog doma da ga ubiju. Mnoge stvari su bile uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem, iako ovi nevjernici su bili neprijatelji poslanika, oni su znali da mogu sve ostaviti uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem na čuvanje. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Hazreti Aliju čije su te stvari i kome sve treba da vrati i da ne smije napustiti Meku dok svima njima ne vrati te njihove stvari. Onda mu je rekao lezi na moj krevet i dao mu je osiguravajuće riječi da ništa mu se neće desiti. On je legao i poslanik ga je pokrio svojim crvenim ogrtačem, onda govoreći Allahovo ime, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao iz svoje kuće. Pošto oni nisu očekivali da će poslanik u to vrijeme izaći iz svoje kuće, ti nevjernici su totalno bili nepažljivi i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prošao pored njih nezapažen. I poslije toga su oni zavirivali u kuću i vidjeli bi da Hazreti Ali, to jest on je ležao, i bili bi zadovoljni da kao Muhammed i dalje u svom krevetu leži. Kada su saznali sljedeće jutro da njihov plijen je pobjegao, jednostavno nestao ispred njihovih očiju, hodali su i tražili ga ulicama Mekke i onda su uhvatili Hazreti Alija radijallahu anhu i izudarali ga. U vezi ovoga obećani Mesija alejhi selam govori Hazreti Ali bez ikakve bojanja od smrti je legao u poslanikovo kreve i on je sakrio svoje lice tako da neprijatelji ne mogu da prepoznaju da to nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Niko bez razloga ne žrtvuje svoj život radi nekoga drugog. To je ona čista ljubav prema nekome. I običan Mesija dalje kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao iz svoje kuće, a postoje, Halifatul Mesih peti kaže, postoje razni hadisi koji govore o vremenu kada je poslanik izašao iz svoje kuće, neki govore na početku noći, neki u toku noći, neki na kraju noći da je otišao i ja ću da ih predstavim. Prema jednom hadisu
prenosi se da je poslanik otišao u zadnjoj trećini noći iz kuće. Muhammed Hussein Heikel piše u vezi ovoga, kao prema nebrižnosti neprijatelja, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je izašao iz svoje kuće u trećem dijelu noći i otišao kod Ebu Bekra radijallahu anhu i otale su pa dvojica kroz njegova vrata u pozadini izašli iz kuće i otišli su prema pećini Saur. U Lajlu Nabuva se spominje da je otišao u polovini noći. U Medaridža Nabuva se prenosi ili spominje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Hazreti Aliju da spava u njegovom krevetu, da neprijatelji ne budu kao upućeni o tome da on odlazi sljedeći dan. Hazreti Mirza Bashir Ahmed radijallahu anhu piše da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao u ranim noćima, satima noći. On kaže, u to vrijeme neprijatelji su bili ispred kuće poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako god oni nisu se nadali da će poslanik sallallahu alejhi ve sellem otići svoje kuće tako rano. Oni su bili tako opušteni i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prošao pored njih i oni uopšte nisu bili svjesni da je to bio poslanik. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je brzo otišao kroz grad i krenuo prema pećini. I Ebu Bekr se također na putu sastao sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Hadis koji Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu spominje jeste kada su ljudi iz Mekke se skupljali oko kuće poslanika sallallahu alejhi ve sellem da bi ga ubili. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je krenuo u toku noći. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao ispred njihovih očiju, znači tu noć, i da ne bi kao poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao u vezi njihovog plana, dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prolazio pored njih, oni su se kao krili da ne bi neko javio poslaniku u vezi njihovog plana. I također zato što je Ebu Bekr prije noć znao u vezi njihovog plana i on se je sastao s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i napustili su Meku. Prema obećanom Mesiji alejhi salamu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao izutra iz svoje kuće i kaže, nijedan neprijatelj nije vidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem da odlazi, iako je otišao u jutarnje sate. Oni su stajali, okupirali su kuću poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao što Allah dželešanu kaže u suri Jasin da je kao pokrivač prekrio njihove oči i poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih je napustio, a oni su ostali tako posramljeni. U svakom slučaju postoje razni hadisi koji na kraju svi zaključuju da nevjernici nisu imali nikakvog znanja o poslanikovom odlasku. Također, razni hadisi imamo u koji nam govore prema kojoj smjeru ili lokacije poslanik otišao iz svoje kuće. Iz jednog hadisa kao prenosi se da su oba dvojica otišli svojih kuća i negdje usput se sreli i onda otišli prema pećini. A prema drugom hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao u pećinu, da je onda Ebu Bekr došao kući njegovoj i da je mu je Hazreti Ali rekao da je on već otišao i da treba da ide za njim i da je Ebu Bekr otišao za poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Ovaj hadis izgleda da je vrlo slab i ovo nam govori kao da je poslanik čekao Ebu Bekra i da je Ebu Bekr bio kao kasnio
i da je onda nije znao gdje je poslanik, da je Hazreti Ali mu morao reći, zbog toga smatramo slabim hadisom. Nemoguće je da u ovakvom stanju, znači migracije i to da Ebu Bekrov karakter se pokazuje da je on bio kao nepažljiv ili nije znao ili nije došao na vrijeme. Ovaj drugi hadis prema ovome je više prihvaćen. Prema tome da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem izašao iz svoje kuće i otišao do Ebu Bekra radijallahu anhu i onda da su otale zajedno otišli u pećinu Saur i da su Hazreti Ebu Bekrove kćerke Hazreti Ajša i Esma pripremile im neku hranu za put. To je bilo meso od koze i zbog toga što su žurili, nisu imali vremena, nisu mogli da nađu, da zavežu tu vreću za hranu, ni sa čim, onda je Hazreti Esma, mislim, od svoje odjeće nešto odrezala i zavezala. Jednu za hranu je zavezala, drugu vodu. Ovo je poslanik sallallahu alejhi ve sellem posmatrao i rekao: o Esma, ona je razrezala svoj pojas na dvoje. Za zamjenu za ovaj tvoj pojas, kao neka ti Allah podari te pojase u džennetu. Poslije zbog ovoga Hazreti Esma je bila poznata kao Zatu Nasakain. Dok su putovali, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je učio non stop ovaj ajet. Sura 17, 81. ajet, prijevod: i ti reci, moj gospodaru, uvedi me da moj ulazak bude s istinom i izvedi me da moj izlazak bude s istinom i podari mi od sebe snažnog pomagača. Također se spominje jedna dugačka dova, prijevod glasi: sva hvala pripada Allahu koji me je stvorio od ničega. Allahu moj, podari mi pomoć od svih kao poteškoća ovog svijeta. Allah moj, budi moj pratioc na ovom putu i zaštitnik moje porodice. Daj blagoslove u onome što si mi ti podario i pomozi me da služim tebi i molim te, podari mi istrajnost i pomozi mi da postanem voljeni svome gospodaru i ne dozvoli da kao ljudi mogu da mi šta urade. Ti si gospodar slabih i ti si moj gospodar. Ja tražim utočište u tebi, kroz koju i nebo i zemlja je osjajljena, gdje tama nestaje i kroz kojeg su greške oni koji su došli i prije i poslije ispravljene. Tražim utočište da nikada kao na mene ne padne tvoja kazna ili nezadovoljstvo. Tražim utočište u tebi i molim te kao da nikada ne promijeni se Allahova ljubav prema njemu. Na drugom mjestu se posjeduje, zapisano je u vezi ovoga na kraju ove dove kao da umjesto govorenja da Allah ne promijeni nikakvu kao sudbinu koju je odredio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, da je rekao: ja tražim utočište da tvoja zaštita ne bude kao oduzeta meni i od tvojeg nezadovoljstva. I tražim tvoju milost i zadovoljstvo u svemu dobrom što ja radim. Ne postoji nikakav način da pobjegnemo od grijeha, niti postoji ikakva kao moćnost osim kroz tebe. Dok je prolazio pored Kabe, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se okrenuo svoje blagoslovljeno lice prema Meki i rekao: o Meko, tako mi Boga, od svih Allahovih mjesta ti si kao najdraža meni, a također si najdraža i Allahu. I da me tvoji ljudi nisu kao natjerali da te ostavim, nikada te ne bi napustio. Imam Behki
piše da prema putu, do ove pećine Saur, Ebu Bekr bi nekad jahao ispred, nekad iza poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nekad na lijevoj strani, nekad na desnoj strani. Poslanik ga je pitao šta je razlog tome. Ebu Bekr je rekao: o Allahu poslaniče, kad osjetim da bi neko mogao da dođe ispred, ja idem ispred tebe. Kad osjetim da bi neko mogao da dođe iza tebe i napadne te, ja idem pozadi. Također lijevo i desno, to je razlog. Tako da bi ti ostao zaštićen od svih strana. Prema jednom hadisu, dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem išao prema ovoj pećini, njegove noge su zadobile povredu. Prema drugom hadisu da je udario kao u neku kamen i nogom i da se je povrijedio. Kad su stigli do pećine, zabilježeno je da je Ebu Bekr radijallahu anhu rekao poslaniku da sačeka dok on očisti pećinu, ili ako nešto bude kao opasno, da on bude prvi. Onda je Hazreti Ebu Bekr začepio sve rupe svojom odjećom i očistio, i onda je zovnuo poslanika da uđe u pećinu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je legao i spustio je glavu na njegovu nogu. Zabilježeno je da jednu rupu nije, ili da nije je vidio, ili da nije imao dovoljno odjeće da je začepi, stavio je svoju nogu, i zabilježeno je ili da ga je škorpion ili kao zmija ujedala, ali on nije pomjerio svoju nogu da ne bi uznemirio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada se poslanik sallallahu alejhi ve sellem probudio, vidio je da boja Hazreti Ebu Bekrovog lica se promijenila. Upitao ga je šta se je desilo. Ebu Bekr radijallahu anhu je objasnio da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stavio svoje pljuvačke na njegovu nogu i ozdravila je kao da se ništa nije desilo. U isto vrijeme Mekanlije su čekali ispred poslanikove kuće. Osoba došla neka. Kada su oni rekli zašto stoje, ovaj čovjek je rekao: ja sam vidio Muhameda kako prolazi kroz ulice. Oni su se kao ismijavali ovom čovjeku i rekli da su stražarili i da je on unutra spavao kao poslanik sallallahu alejhi ve sellem spavao u svojoj kući. I kada je noć, u određeno vrijeme kad su planirali da napadnu, uletili su u kuću, ali su shvatili da to nije bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, već Ali radijallahu anhu. Pitali su ga gdje je Muhammed, on je rekao da ne zna. Onda su izudarali Alija radijallahu anhu i onda poslije nekog vremena su ga pustili. Prema drugom hadisu, kao kad su izudarali Hazreti Alija, onda su otišli kao ljutiti i tražili poslanika po ulicama Mekke. Onda su otišli do Ebu Bekrove kuće gdje je Hazreti Esma bila i Ebu Džehel je upitao gdje je tvoj otac. Tada je ovaj zli Ebu Džehel, kada je ona odgovorila da ne zna gdje je njen otac, jako zamahnuo rukom, udario je po obrazu, njena naušnica se kao slomila i onda su svi otišli i tražili su po cijeloj Meki, onda su tražili i eksperte koji su bili poznati da nađu osobu. Umeja bin Halef, poglavica Mekanlijski, poveo je jednog eksperta koji je znao da prati tragove životinja i ljudi da bi našao nekoga, i nema sumnje da je ovo bio baš ekspert u tome, jer on je jedina osoba od svih tih eksperta u traganju koja je pratila poslanikove stopala do ove pećine Saur. I onda je rekao: ovdje su se zaustavili Muhamedovi tragovi i da nije nigdje drugo otišao. Alama Baladari je zapisao
da se zvao Alkama bil Kurs i rekao je da je on prihvatio islam kada je bio pad Mekke i ovi su stajali ispred te pećine i Ebu Bekr i poslanik sallallahu alejhi ve sellem su sve čuli šta su oni govorili. I Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, ja sam mogao da vidim njihova stopala i tako mi Boga da je bilo ko od njih kao se sageo ili zavirio u pećinu, mogli su nas vidjeti. Kako god u ovome trenutku njih dvojica nisu bili sami. Allah uzvišeni je bio uz njih, koji ima znači svu kontrolu nad zemljom i nebom i moć iznad svega. Prije nego što su ovi stigli, Allah je dao da neko drvo se uzdigne, kao poraste i da pauk isplete mrežu na ulazu te pećine i tu je također poslao ptice koje su napravile gnijezdo i snijele jaja. Ovo je sve zapisano u hadisu. Ako Bog da u budućnosti, ja ću spomenuti detalje kako je Allah dželešanuhu ulio znači povjerenje i kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednostavno smirio Hazreti Ebu Bekra kroz ovo Allahove riječi kada su to doživjeli. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.